the ball, kid. Na ovom mjestu helikopter oruženih snaga Bosne i Hercegovine danas je pao u Jablaničko jezero. Četiri člana posade, pilot, kopilot, tehničar, letač i specijalista službe traganja i spasavanja preživjeli su pad. U Ministarstvu odbrane u Savjetu ministara kažu da je helikopter zakačio za dalekovodne žice. Ipak uviđaj je u toku, pa se i tačan uzrok pada utvrđuje. Naš helikopter oružanih snaga zakačio je žicu od dalekovoda. Dvije je presjekao i treća ga je oborila i pao je u vodu. Na svu sreću, brzom reakcijom i pilota, četiri člana posade, staložena smirena reakcija i ovih iz civilne zaštite Konjic i pripadnika oružanih snaga koji su čamcima preletali, sve to dešavalo se 40 sekundi. Da je koja sekunda kasnije bilo pitanje šta bi se desilo. Helez je vrlo brzo stigao na lice mjesta. Kaže, sad slijedi procedura vađenja helikoptera koji je potonuo, a jezero je na tom području dubine između 6 i 10 metara. Na lice mjesta stigla je i kantonalna tužiteljica tužilaštva Hercegovačko-neretvanskog kantona i državni tužilac tužilaštva BiH. Kada će helikopter biti izvučen iz vode? Na to pitanje Helez nije mogao dati tačan odgovor. Natopio se vjerovatno vodom jeste helikopter, on je sad puno teži, otprilike oko 10 tona. Kad se sve to završi, vidit ćemo na koji način. Da li ćemo, već su ponudili nam iz ovoga NATO Saveza u Bosni i Hercegovini pomoć, ponudili su komandant EUFOR-a general Štic. Vidjet ćemo, ima varijanta i da se zaustavi, da se na brani zaustavi voda, pa da to se iznese iz helikopter. Na pitanje jesu li sada ostala samo dva helikoptera koja su u Banjoj Luci, Helez kaže da je ostalo 10 helikoptera. Mi imamo ukupno 11 helikoptera i stvarno mi nije jasno zašto tolika negativna priča da nemamo helikoptera. Sve je potpisano, platili, još 5 helikoptera treba da uvezimo, imat ćemo 16 helikoptera, evo želim svim medijima u državi Bosne i Hercegovine da kažem. Znači, nije tačno da imamo. Mi imamo 6 helikoptera koji su spremni za gašenje požara, a 11 ukupno helikoptera. Na svu sreću u Konjicu je danas izbjegnuta tragedija, bez ljudskih žrtava. Helez je iz Buturović polja otišao u bolnicu u Konjic da posjeti helikoptersku posadu, koja će tokom dana biti otpuštena na kućno liječenje. Planirana godišnja vježba koja je trebala da se održi sutra bit će odgođena, naveo je Helez.